kaže sveštenik, zablagodarimo Gospodu. A narod odgovara pevajući, dostojno je pravedno blagodariti Oca i Sina i Svetoga Duha, Trojicu jednosušnu i nerazdeljivu. Da, zaista je dostojno blagodariti Oca i Sina i Svetoga Duha, Presvetu Trojicu. A da, u današnjem Svetom Evanđelju Gospod je opet poučio sve hrišćane i sve ljude do kraja vremena. Naime, kakva je to danas pouka bila? Pouka o blagodarnosti. Evo kako Gospod je ispričao priču u onom trenutku pred svoje slavno stradanje na Golgoti u hramu Jerusalimskom. Ispričao je ovo sveštenicim glavarima crkvenim i starešinama narodnim pred svoje stradanje. I reče Gospod, beaše čovek domaćin, čovek koji posadi vinograd i ogradi ga plotom, iskopa u njemu pivnicu i sagradi kulu i dade vinograd, i predade ga vinogradarima i otide. A kad beše vreme, dođe vreme berbe plodova vinograda, grožđa, posla, naime, sluge svoje, kao oni vinogradarima, da daju plodove vinograda. A kaže, a vinogradari, pohvataši sluge gospodareve, jednoga izbiše, drugoga ubiše, a trećega kamenjem zasuše. A gospodar kasnije posla i opet još više nego prvi put sluge svoje ka vinogradarima i kaže se tamo u pouci ovoj priču, ovoj učiniše oni isto tako. Znači opet pohvataše sluge Božije, tukoše ih, mučiše, pobiše i kamenjem zasipaše. A gospodar i opet sve to otrpe i ne rasrdi se na vinogradare, nego im posla sina svojega jedinorodnoga i tako pomisliši, pa postideće se sina moga. A kad vinogradari ugledaše sina gospodarevog, rekoše, evo naslednika, hodite da ga uhvatimo i da ga ubijemo i da prisvojimo nasledstvo njegovo. I uhvatiše ga, izvedoše ga napolje iz vinograda i ubiše ga. I Gospod zapita glavare svešteničke i starešine narodne u tom trenutku, a šta će uraditi gospodar vinograda kada ponovo dođe? Šta će učiniti tim vinogradarima? A oni u glas odgovoriše, zločince će zlom smrću pogubiti, a vinograd daće drugim vinogradarima koji će mu davati plodove u svoje vreme. Da, tako se govori u današnjem evanđelju, tako Gospod ispriča priču ovu svima nama, a pred svoje stradanje u hramu Jerusalimskom, a dosjetiše se, kaže li, glavari sveštenički i ove starešine narodne, da se to na njih odnosi, pa rekoše da ne bude. To su se dosjetili i tako su izgovorili da ne bude to, zato što se to na njih odnosilo. Zablagodarimo Gospodu, dostojno i pravedno blagodariti Gospoda. Dostojno je pravedno slaviti i svetiti ime njegovo. U Oče našu govorimo
da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoje na zemlji kao što je na nebu. I kad tamo, isto u svetoj liturgiji, govori se ispuni se nebo i zemlja slave Tvoje, ispuni se nebo i zemlja slave Božije i puno je nebo i zemlja slave Božije. Koliko je Bog, tvorac neba i zemlje, učinio, koliko je nama do sada sve učinjeno, iz ljubavi Bog je svet stvorio i sve vidljivo i nevidljivo. I svaka tvar i sve što je stvorio i čoveka kao krunu stvaranja svoga, razumno biće, koga je obdario slobodom da bira između dobra i zla, i koji je usadio besmrtnost u dušu ljudsku, duša ljudska, razumna, slobodna, besmrtna, šta treba drugo da radi čovjek nego da blagodari Bogu? I veliki su oni ljudi, i veliki su svi oni sveti ljudi, najveći su time što su za sve blagodarili Bogu. Za sve su blagodarili Bogu, takva je duša njihova bila. Svi su osjećaji bili istančani u njihovoj duši. Tako je sve to bilo premudro, Duhom Svetim uređeno u dušama njihovim, da su oni taj osjećaj blagodarnosti imali i u duši svojoj, i u srcu svome, i u samom biću svome. Oni su živeli dišući molitvom i blagodarnošću i zahvalnošću za sve Bogu, sveti ljudi Božji, ugodnici Božji. Mi treba da blagodarimo Bogu na svim dobročinstvima koje nam je dao. Tako treba i da se učimo o starijih svojih i da učimo o mlađe svoje da blagodarimo Gospodu. Naime, kako ova priča, kako sveti oci ovu priču iz Evanđelja tumače? Ova priča protumačena je u crkvi Božjoj Duhom Svetim, onih ljudi koji su živeli i disali Duhom Svetim u crkvi Božjoj, protumačena je priča ovako. Čovjek domaćin tu predstavlja, dobar čovjek domaćin predstavlja Boga, dobroga i blagoga Boga. A vinograd, izabrani izraelski narod Božji u starom zavetu, a vinogradari, glavari sveštenički i starešine narodne, koji su trebali da vode računa o tome da se zakon Božji, da se zakon Božji ispunjava, se ispunjavaju zapovesti Božije i da narod Božji živi po zakonu Božije, ugledajući se na svoje starešine. Ono kad se kaže tamo ogradi ga, posadi čovjek, domaćin posadi vinograd i ogradi ga plotom, ogradi ga da ga zaštiti plotom, kažu sveti oci da su to, da je to zakon Božji koji je dat u Svetom pismu. Ogradi ga plotom. Naime, zapovesti Božije preko svetog proroka Mojsija bile su date u starom Izraelu. I tamo kaže, iskopa pivnicu. Sveti oci kažu da je to bilo obećanje, obećanje dolaska Mesije i spasitelja sveta, Gospoda Isusa Hrista. I narod se tom nadom i verom u to pojio kroz vekove, narod stari izraelski. To je ta pivnica, obećanje dolaska Sina Božjega na zemlju, izrečeno u svetim proroštvima, svetih proroka staroga zaveta. I sad gadi kulu. Kula predstavlja staru, starozavetnu crkvu, starozavetni hram,
i praobraz je crkve Hristove, crkve Božije. Praobraz je crkve svete pravoslavne. I tamo se kaže, predade onda, kada sve to uredi, ogradi ga plotom, iskopa pivnicu i sagradi kulu, i onda ga predade vinogradarima, starešinama crkvenim i narodnim, i otide. Svetioci kažu da to znači da je ostavio slobodnu volju svima nama. Nije nas Gospod ostavio, nego nam ostavio na slobodu. I ostavio nam je slobodu da biramo hoćemo li služiti Bogu i blagodariti Bogu i slaviti i svetiti ime Božije, ili ćemo tu služiti suprotnoj strani. Tako Gospod Bog dade slobodu nama i anđelima Božiji. Ostala bića nemaju ovu slobodu i ne mogu da biraju. Eto kako Gospod to protumači, kako to biva i šta treba mi da radimo na zemlji, kako treba da obdelavamo vinograd duše svoje, koliko treba da pazimo da u njemu sazri rod, ispunjavajući da sazre plodovi. Kakvi plodovi? Pa to su dobra dela i vrline koje treba, kojima mi treba da ukrasimo svoje duše. Naime, živeći po svetoj volji Božjoj i ispunjavajući zakon Božji, mi treba da se usavršavamo, da rastemo i da rastemo i da iz sile u silu, savlađujući blagodaću Božjom i pomoću Božjom, savlađujući sve prepreke i sva iskušenja i pobeđujući svako zlo, i Duhom Svetim da se osvetimo i prosvetimo u crkvi Božjoj kroz svete tajne, da steknemo i svete vrline i da ukrasimo duše svoje, da ih ukrasimo tako da budu čiste, da budu onako svetle i nebeske kakve su istvorene, da odbacimo i iskorenimo svaku prljavštinu tela i duha, da se očistimo, da se prosvetimo, da se osvetimo Duhom Svetim, silom Duha Svetoga, blagodaću Duha Svetoga, da budemo istinske sluge Božije, da obdelavamo vinograd duše svoje, da sazri u njemu najlepše grožđe božanskih i nebeskih vrlina, da nas Gospod kao takve, kao prave pravoslavne hrišćane, takve blagoslovi i takve primi, prizove i primi u carstvo svoje nebesko. Samo o tome treba da razmišljamo, samo treba da pazimo i u strahu Božijem da živimo i sa strahom Božijim živeći i vaspitavajući mlađe svoje i ostavajući im dobar primer, a ne da ih sablažnjavamo, nego da ih primjerom života svoga, tako da se svetli svetlost vaša pred ljudima i da vide vaša dobra dela i da proslave Oca vašega nebeskoga, Oca vašega koji je na nebesima. Tako se govori o Svetom pismu, tako nas uči crkva sveta, tako nas uče sveti oci crkve, svete Božije, počevo sveti apostola, koji su pravi vinogradari u crkvi Božjoj, u novom izabranju, u novom Izraelju. Sveti apostoli, vinogradari, sa svetim ocima i učiteljima crkve, sa svetim mučenicima i ispovednicima u crkvi Božjoj, sa episkopima i sveštenstvom. To je sveti narod, sveti rod, carsko sveštenstvo, novi Izrael, novo izbranje. Mi smo izabrani, mi smo od Boga dobili takav blagoslov i nasledili. Nasledili šta? Nasledili ono što je i najvažnije, da blagodaću Duha Svetoga i silom Duha Svetoga u crkvi Božjoj koja stup i tvrđava istine, živimo i dišemo sa svim svetim anđelima i svim svetima, Duhom Svetim, da se hranimo i da se od zla branimo,
i da kroz sve te tajne stičemo sve te vrline, da bi nas Gospod blagoslovio, da bi nas priznao kao prave sluge svoje, da budemo pravi pravoslavni hrišćani, kao i sveti preci naši, pravi pravoslavni hrišćani, ne samo po krštenici na papiru, nego i na delu, i u životu, i delima, i rečima, i svim mislima svojim, svim srcem svojim, i svom dušom svojom, i svim umom svojim, i svom snagom svojom, da ljubimo Gospoda Boga i da se naučimo slaviti presveto ime Božije, slaveći ga, hvaleći ga, blagodareći mu, blagodariti presvetoj Trojici, Ocu i Sinu i Svetome Duhu, kroz sve vekove i svu večnost. Amin.